U novije se doba na tržištu zvučnika sve češće pojavljuju bežični primjerci poput ovih koji se trenutno nalaze ispred mene. Ideja ovih zvučnika je ta da ih stavite bilo gdje u kući gdje vam je zgodno i tada se jednostavno na njih spojite pomoću svojeg smartfona, tableta, računala ili nekog trećeg gadgeta i s tog gadgeta reproducirate bežičnim putem glazbu na zvučnik. Najčešći način spajanja gadgeta s koji puštamo glazbu i samih zvučnika je Bluetooth, ali također je tu konekciju moguće kod nekih modela uspostaviti i preko Wi-Fi-a. Neki zvučnici na koje se glazba reproducira preko Wi-Fi-a podržavaju samo Apple-ovu tehnologiju AirPlay, znači mogu se spojiti isključivo sa iPhone-om, iPad-om i iPod-om. Dakle, s tih gadgeta mogu bežično reproducirati glazbu. E sad, problem je u tome, to jest nije baš problem, ali jedna od karakteristika u ovom slučaju je to što su ti zvučnici koji podržavaju isključivo AirPlay često jako dobri zvučnici. Kao neke od njih možemo izdvojiti ova sva tri modela koji su ispod mene. Dakle, imamo tu Bowers & Wilkinsov model Z2, ovdje je također Bowers & Wilkinsov Zeppelin Air i ovdje imamo Boston Acousticsov MC200R. Znači ti uređaji, ako imate smartphone s Androidom ili tablet s Androidom, morat ćete naći neki kreativni način da biste na njih mogli reproducirati glazbu iz kauča, znači na isti način kako bi to radili s Apple-ovim gadgetima. Dva su osnovna načina na koja ćete moći ipak glazbu sa smartfona s Androidom ili Windows Phone-om ili čak BlackBerry OS-om reproducirati na zvučnike koji dakle nazivno podržavaju samo Apple-ov AirPlay. Prvi i potencijalno skuplji možete kupiti Bluetooth modul koji se spojite sa svojim smartfonom i na njega puštate glazbu, a taj Bluetooth modul tada putem 3,5 mm kabela s kojim se spaja sa samim zvučnikom, dakle fizički su spojeni, reproducira glazbu na taj zvučnik. Tu se radi o trošku od nekakvih 200 do recimo 500 kuna, ovisni o tome da li kupite Bluetooth modul nekakvog renomiranog proizvođača ili ste se odlučili za neku jeftiniju kinesku varijantu. Te imamo drugu metodu koja uključuje malo hakiranja, a radi se o tome da na smartphone s Androidom, koji obavezno mora biti rutan, instalirate jednu od nekoliko dostupnih aplikacija koje možete kupiti na Google-ovoj tržnici Play, a koje podržavaju Apple-ov AirPlay. Apple-ov AirPlay inače na Androidu nije službeno podržan, međutim neki programeri vješti su našli način da ga sa obrnutim inženjeringom dakle prilagode korištenju na Androidu i to doista radi i sad ću vam zapravo i praktično pokazati kako to radi. Jedna od najboljih aplikacija koja se koristi za reprodukciju glazbe s Androida na uređaj koji podržavaju Apple AirPlay zove se Air Audio i može se skinuti sa Google Playa. Nakon što ju skinete, jednostavno upalite svoj player, pustite neku pjesmu koju želite slušati i sada možete otvoriti Air Audio, izabrati zvučnik koji će odmah biti detektiran, zato jer su ovaj zvučnik i moj smartphone u istoj mreži. Aplikacija će javiti da je u demo modu, ako želite punu verziju morat ćete platiti $6,5, inače će vam nakon 3 minute reprodukcije početi proizvoditi klikove, ali nije to velika investicija ako ovakav način oparivanja planirate stalno koristiti. I sada u principu, evo kao što čujete, glazba već svira na ovom zvučniku, dakle potpuno bežično, to nije ničim spojeno i unutar aplikacije možete upravljati glasnoćom zvučnika, možete čak koristiti tipke smartfona da biste pojačali i stišali zvuk.
I to je čitava filozofija. Dakle, svo upravljanje glazbom se odvija preko aplikacije koju koristite za reprodukciju glazbe, u mojem slučaju Google Play, tako da kada želim prebaciti pjesmu, jednostavno ću ući u Google Play i stisnuti Next, mijenja se pjesma na zvučniku i eto, zabava za sve.